Te sacam. Te sacam. Te sacam. Sacam. Ide. Zdravo. Zdravo. Kako si? Dobro. Kada možemo da sednu? A? Kada možemo da sednu? Pa ovde možeš da sedneš, kao što gledaš nema nikoj, ja ske sednam ovde. Dobro, kako sadaš? A, taka sako. Mogu se opasno. A, imam nešto da ti kažem. Imam jasno nešto da ti kažem. Te sako. Baš si dobar drugar. Iskrećem. Mrš. Se nadam da kad bi se dopadnjalo video, Luje nije deneska preme 2 godine zajedno od kako sme. I ovo video je malko kratko, no interesno, probao da ga napravim interesno. Nekogaš može da vi se desi ona friend zone. Yeah, se gledam u sljedno video, stavite like, share i subscribe, podržite go video, te ako može 5000 lajkovi, aj ne zboram ja za lajkovi, Luje. Se gledam u sljedno video.